Želimo vam dobroveče. Ovo je drugi dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona. Večeras donosimo ove teme. U Tuzlanskom kantonu sa evidencije nezaposlenih brisane 3354 osobe, od toga zaposleno 2546. Rad u inostranstvu i dalje najatraktivniji za BH građane. U upravi za indirektno oporezivanje bilježe pozitivan trend rasta prihoda. Na međunarodnom aerodromu Tuzla radovi na izgradnji terminala privode se kraju izvjesni novi projekti. Poljoprivrednici grada Tuzla mogu aplicirati na projekat poljoprivredom do bržeg lokalno-ekonomskog razvoja. U povodu mjeseca knjige u Mješovitoj srednjoj školi Banović je održano druženje banovičkih književnika sa učenicima. U BKC-u Tuzla otvorena samostalna izložba autora Muje Grbića. Sutra pretežno oblačno vrijeme, povremeno moguća slaba kiša. Prema analizi portala posao.ba, rad u inostranstvu i dalje je najatraktivniji za BH građane. Među mnoštvom oglasa za posao u drugim zemljama koje potražuju domaći radnici, najtraženija su zanatska zanimanja. Analize pak pokazuju i da posao lako pronalaze i inženjeri mašinske struke. Evo šta još pokazuje statistika službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona. Prema analizi portala posao.ba, poslodavci su u prvoj polovini godine primili 157.687 prijava za posao, dok je objavljeno 4.742 oglasa za posao. Broj oglasa iz inostranstva iznosio je 9% od ukupnog broja oglasa i to predstavlja povećanje od 38% u odnosu na isti period prošle godine. Procjenjuje se da je u prošloj godini na rad u Hrvatsku, Njemačku i Sloveniju otišlo između 65.000 i 70.000 građana. Kada su u pitanju osobe koje su brisane sa evidencije službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, u septembru 2018. brisano je 3354 osobe, a od tog broja za taj period, dakle za septembar 2018. 2546 osoba je brisano zbog zaposlenja, od toga 1397 je žena. Prema podacima službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, najtraženija zanimanja su armirači, zavarivači, tesari, zidari, keramičari, električari, automehaničari, vozači, kuhari te konobari. Što se tiče osoba sa visokom stručnom spremom, najtraženiji su inženjeri mašinstva, profesori njemačkog jezika. Što se tiče oglasa koji mi dobijamo, dakle, od poslodavaca sa područja Tuzlanskog kantona, ali i Bosne i Hercegovine, obzirom da mi možemo posredovati unutar Bosne i Hercegovine, za sve dalje, dakle za inostranstvo, dakle Agencija za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine provodi proceduru. Moram reći da su po tim oglasima najtraženija zanimanja iz metalske, odnosno građevinske struke, zatim u proizvodnji, u gostiteljstvu i trgovini. Zaključno sa septembrom ove godine, broj zaposlenih na području Tuzlanskog kantona bio je 100.005 osoba. Na evidenciji nezaposlenih službe za zapošljavanje bilo je 80.167 osoba. Istraživanje mobilnosti radne snage provedeno nad 400.000 ispitanika iz 197 zemalja govori da je 80% BH građana spremno otići iz zemlje. Razlozi su bolji životni standard, ekonomska sigurnost, odnosno bolja plata. U upravi za indirektno oporezivanje bilježe rast prihoda. Za 9 mjeseci ove godine prikupljeno je više od 5,5 milijardi maraka prihoda od indirektnih poreza. Vrlo bitan segment je i povrat PDV-a privrednicima u Bosni i Hercegovini i to u iznosu od 1 milijarde i 22 miliona konvertibilnih maraka. Rast prihoda očekuje se i do kraja ove godine. Prihodi od PDV-a, akciza, carine i putarine u 9 mjeseci 2018. godine veći su u odnosu na isti period prošle godine. I prema podacima Uprave za indirektno oporezivanje u 9 mjeseci 2018. godine na jedinstveni račun uprave ukupno je prikupljeno 5 milijardi i 627 miliona konvertibilnih maraka. To je praktično za 401 milion maraka više u odnosu na prihode koje smo prikupili prošle 2017. godine u istom periodu, dakle u 9 mjeseci. Moram reći da sama raspodjela prihoda ide na način, dakle, da mi prvo izvršimo povrate PDV-a privrednicima, dakle svim onim obveznicima koji su ostvarili
ostvarili pravo povrata PDV-a u skladu sa zakonom i po tom osnovu smo u 9 mjeseci privredi vratili 1,22 milijuna konvertibilnih maraka. Prihodi prema pripadnosti su raspoređeni i svim nivoima vlasti u našoj zemlji. Sama raspodjela dakle ide na način da državne institucije već čitav niz godina dobivaju identičan iznos sredstava. To je dakle 750 milijuna maraka s jedinstvenog računa na godišnjem nivou, odnosno praktično u 9 mjeseci ove godine državne institucije su dobile iznos od 557 milijuna maraka. Ostatak sredstava su dobili entiteti, dakle Federacija je dobila 2 milijarde i 436 milijuna maraka, Republika Srpska je dobila 1 milijardu i 220 milijuna i Distrikt Brčko je dobio 135 milijuna maraka. Pored ovih posebno su raspoređena sredstva prikupljena po osnovu putarina. Posebno smo rasporedili dakle sredstva po osnovu putarine za izgradnju autoputeva i za izgradnju i rekonstrukciju ostalih puteva u Bosni i Hercegovini i po tom osnovu je Federacija dobila dodatnih 130 milijuna maraka, Republika Srpska 86 i Brčko Distrikt 4,5 milijuna maraka. Iz Uprave za indirektno oporezivanje nadaju se da će se pozitivan trend rasta prihoda nastaviti do kraja godine. Ova godina za Međunarodni aerodrom Tuzla bila je izuzetno uspješna. Po broju prevezenih putnika obarao i sopstvene rekorde, a samo do oktobra 2018. godine prevezli su oko 420.000 putnika. Radovi na izgradnji moderne zračne luke privode se kraju. Izvjesno je produženje četvorogodišnjeg ugovora sa kompanijom Wizz Air. Ugovor između Međunarodnog aerodroma Tuzla i Wizz Aira, sa kojim uspješno sarađuju već godinama, ističe u novembru, ali iz Tuzlanskog aerodroma poručuju kako će saradnja biti nastavljena još 4 godine. A sa novim ugovorom dolazi i širenje posla, pa su izvjesne i nove destinacije, kao i novi treći avion Wizz Aira. Mogu vas znači obavijestiti, kao što je vama poznato, ugovor sa aviokompanijom Wizz Air ističe u novembru mjesecu. Mi smo u fazi pregovora, ugovor će se sigurno produžiti za naredne 4 godine i upriličimo znači to potpisivanje krajem novembra mjeseca. Od početka 2018. godine Međunarodni aerodrom Tuzla zabilježio je vlastiti rekord po broju prevezenih putnika. 4 destinacije su trenutno ukinute zbog zimskog reda letenja. U ovom trenutku mi obavljamo 12 destinacija sa 31 let sedmično. Povećanje broja destinacija i broja letova operacija sa aerodroma Tuzla očekuje se znači za Božić i Novu godinu. Radovi na zgradi terminala Tuzlanske zračne luke su trenutno u drugoj konačnoj fazi. Izgradnja je koštala blizu 7 milijuna konvertibilnih maraka. Vama je poznato znači da Međunarodni aerodrom Tuzla je gradio ovaj putnički terminal što se vidi iza mojih leđa u 2 faze. Prva faza je okončana znači prije mjesec dana, druga faza treba da se okonča za 1 mjesec dana gdje ćemo upriličiti tehnički objekat kako bi završili kompletnu rekonstrukciju i nadogradnju putničkog terminala. U prvi 9 mjeseci ove godine Međunarodni aerodrom Tuzla prevezao je 420.000 putnika. Na aerodromu procjenjuju da će do kraja ove godine registrovati više od 570.000 putnika, koliki im je i ovogodišnji plan. A Kongres Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine na današnjem je vanrednom zasjedanju jednoglasno izabrao Selvedina Šatorovića za novog predsjednika. Šatorović je naglasio kako je pred Savezom velika borba za prava radnika i kolektivne ugovore te povećanje najniže satnice na 3,54 marke. Prioritetnim smatra donošenje zakona o uvezivanju radnog staža te najavio izmjene zakona o štrajku, zakona o zaštiti na radu i općeg kolektivnog ugovora. Šatorović je istakao i kako Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine mora biti nosilac aktivnosti za ostanak mladih u našoj zemlji. U nastavku dnevnika. Poljoprivrednici grada Tuzla mogu aplicirati za projekat Poljoprivredom da bržeg lokalno-ekonomskog razvoja. U povodu mjeseca knjige o mješovitoj srednjoj školi Banović je održano druženje banovičkih književnika sa učenicima. U BKC u Tuzla otvorena samostalna izložba autora Mulje Grbića. Sutra pretežno oblačno vrijeme, povremeno moguća slaba kiša. A radi povećanja proizvodnje hrane i stvaranja novih prihoda, u Tuzli je pokrenut projekt za poljoprivrednike. Korisnici mogu postati osobe od 18 do 67 godina starosti ukoliko imaju prebivalište i zemljišni posjed na području grada. Projekat provodi udruženje Bosper, a novac je osigurao grad Tuzla.
Za razvoj primarne poljoprivredne proizvodnje grad Tuzla je i ove godine u budžetu osigurao 250.000 maraka. Novac je raspoređen u dva granta. U okviru kapitalnog granta pokrenut je projekt poljoprivredom do bržeg lokalno-ekonomskog razvoja. Za njegovu realizaciju je na raspolaganju 150.000 maraka, a implementiraće ga udruženje Bosper. Korisnici su nezaposlena, uglavnom nezaposlena lica koja imaju... posjeduju znači određene resurse za bavljenje poljoprivrednom proizvodnjom i naravno već postojeći poljoprivredna gazdinstva koja žele da prošire svoju proizvodnju te time omoguće znači dugoročno poslovanje u tom sektoru. Planirane aktivnosti trebale bi biti realizovane do kraja ove godine. Ove godine smo imali određene izmjene po pitanju same metodologije, znači radimo po jednoj novoj metodologiji koja je usvojena od strane UNDP-a, tako da je sve malo i kasnilo, znači i donošenje odluke, raspoređivanje sredstava i sam naš program. Međutim, mi se nadamo da ćemo do kraja godine stići i odraditi taj posao koji smo planirali. Rok za prijavu mogao biti do kraja ove sedmice, jer zaista je posle toga potrebno izvršiti i znači nabavku i metodologija je takva da sve spiskove naših korisnika odobrava gradska uprava zato što oni žele da ljudi koji učestvuju u projektu znači moraju biti ili start-upovi koji će se uključiti u registar poljoprivrednih gazdinstva ili moraju već biti znači uključeni u registar poljoprivrednih gazdinstva. Korisnici mogu ostvariti pravo na sufinansiranje prilikom nabavke plastenika od 100 metara kvadratnih sa sistemom za navodnjavanje, nabavke steolnih junica za proizvodnju mlijeka, nabavke muznih uređaja, podizanje zasada stablašica, maline, jagode, borovnice i jaronije. Tu je i nabavka opreme, mašina i priključaka za registrirane obrte i zadruge u poljoprivredi. Iz gradske uprave podsjećaju da je u proteklom periodu kroz ovakve projekte napravljen značajan iskorak u razvoju primarne poljoprivredne proizvodnje. Mi imamo na području grada Tuzla samo kad je u pitanju plastenička proizvodnja negdje oko 50.000 metara kvadratnih pod plastenicima, odnosno zaštićenim prostorom. Preko 100 hektara je podignuto nasada voća, nabavljeno je preko 150 visokostajonih junica. A da ne govorim znači o zemljištu koje je bilo obraslo visokim niskim raslinjem, znači koje smo priveli kulturi i koje je od zapuštenog postalo ponovo obradivo. Za sve korisnike projekta osigurana je teoretska i praktična edukacija. Bez toga, ali i monitoringa cjelokupnog projekta, izgledi za uspjeh bili bi mali. Jake kiše tokom augusta prouzrokovali su izlijevanje jale iz korita i poplavu u tuzlanskom naselju Simin Han. Građani čije su kuće smještene u blizini rijeke pretrpjeli su velike štete. U strahu od novih poplava apeliraju na nadležne službe da izađu na teren kako bi preduprijedili nove katastrofe. Već 4 godine na zidovima korita požarničke rijeke Jale, takozvani kovačica, su korov, šiblje, trava i drveće. Upravo to je u najvećoj mjeri uzrokovalo izlijevanje rijeke iz korita tokom augusta. Mulj i voda došle su do 11 stambenih objekata u tuzlanskom naselju Simin Han. Ovaj se pojas nije očistio od 2014. koja je prva poplava uzrokovala kortom Jali, koje je jednostavno zaraslo, koje ne more primiti dotok te vode. Vlasti ne znam zašto čekaju, općina zašto to ne radi. Jedini problem napravi ta Jala jesu ovdje u toku poplava. Radi se između 11 kuća ovdje stanovnika koji ima ulica Zlatnih Ljiljana. Pa apelujem na građane i na općinu da se ovo korto sanira radi ostali ovdje komšija i kuća, da ne pravi na problem što tiče poplava. Na regulisanim dionicama rijeka Jale i Solene do sada je na izvođenje radova i uklanjanje šiblje i rastinje, nanosa, drveća i granja utrošeno više od 70.000 konvertibilnih maraka. Kada je u pitanju ova dionica, duga 1,5 km, u gradskoj službi za komunalne poslove ističu da je neophodno uraditi planiranje, projektovanje i ishodovanje dozvola za tako zvane zaštitne vodne objekte. Narednih nekoliko sedmica sigurno ćemo izaći na teren sa stručnim licima i utvrditi ta eventualno uska grla lokalno, uska mjesta, prepreke u tečenju i izvršiti određene interventne radove u prirodnom kartu. Dakle, sve ovo ranije što sam govorila, to se odnosi dakle, na realizaciju i na gradnju objekata koji će regulacije vodotoka, objekata vodnih koji će pružiti u konačnici trajnu zaštitu
od poplava. U Tuzli se za održavanje vodotoka svake godine iz budžeta grada izdvoji više od 150.000 konvertibilnih maraka kako bi se spriječile moguće nesreće koje uzrokuju velike padavine. U povodu obilježavanja oktobra kao mjeseca knjige u Mješovitoj srednjoj školi Banović je održano i druženje banovičkih književnika sa učenicima. Sa srednjoškolcima su se družili pisac Safet Berbić i pjesnik Čamil Softić. Mjesec oktobar obilježava se kao mjesec knjige, a cilj njegovog obilježavanja je popularizacija književnosti i čitanja. Tim povodom javni ustanove Centar za kulturu i informisanje i Mišovita srednja škola Banović i organizovale su tradicionalno druženje banovičkih književnika sa srednjoškolcima. Pa otprilike duži niz godina, znači zajedno sa Centrom za informisanje i kulturu Banović organizujemo mjesec knjige. Ovo je izuzetna prilika da naše učenice upoznaju naše pisce i pjesnike sa našeg područja. Danas imamo dva gosta, Čamila i Safeta Berbića. Znači, on će prezentovati svoje radove, svoje knjige našim učenicima i nadam se da će ta saradnja i buduće biti dobra. U okviru jednog školskog sata, književnici Čamil Softić i Safet Berbić govorili su učenicima o važnosti i ulozi knjige u obrazovanju i izgradnji identiteta, te imali su priliku vidjeti koliko su učenici upoznati sa onim što oni danas rade. Djeca prate literaturu i mi smo sretni zbog toga, naročito smo sretni što se ovdje radi o djeci koja su već članovi literarnih sekcija, dramske sekcije i tako dalje, i oni su itekako upućeni u tajne književnosti i u ljepote književnosti. Kao čovjek koji se bavi književnošću, ja sam presretan zbog toga. Osnovni cilj je da približimo knjigu djeci i da im ukažemo na značaj knjige i književnosti općenito, a i da se sami predstavimo. Tokom oktobra mjeseca knjige i susreti banovičkih književnika sa učenicima organizuju se osim u Mišovitoj srednjoj školi i u svim osnovnim školama na području općine Banovići. Sinoć je u Bosanskom kulturnom centru Tuzla otvorena samostalna izložba autora Muje Grbića. Izložba je autorov produktivni otpor raznim oblicima savremene društvene izolacije. Muja Grbić dobitnik je nagrade Grand Prix 9. Bijenala umjetnosti minijatura Bosne i Hercegovine za 2017. godinu. Izložba je postavljena do 2. novembra. Mujo Grbić tuzlanskoj publici predstavio se samostalnom izložbom Modrec, koci i okorci, koja je upriličena upravo na dan godišnjice smrti Aleksandra Ace Adamovića, jednog od začetnika Bijenala. Izložbu čini 110 slika nastalih po ideji nagrađenog crteža Muje Grbića, dobitnika Grand Prix 9. Bijenala umjetnost minijature Bosne i Hercegovine za 2017. godinu. Ovo što je večeras tu je u principu reakcija na tri mala crteža koja pokazuju kako ta tri neprecizno mogu u nekom eksperimentu da izađu u ovo što vidite ovdje. Dvije su stvari koje su meni bile bitne. Tražeći više u principu likovni jezik koji će se vjerovatno razvijati i dalje nego ono što bi trebalo da se vidi u principu. Oni gledanje jedno, a vidjeti još dodatno drugo. Je ono što u ovom makro sad dodatnom svijetu je nadraslo u principu sve ono što je bilo začeto prije godinu dana. Mujo Grbić, koji je po profesiji arhitekta, nije krio svoje zadovoljstvo što se ovoga puta publici predstavlja svojim ličnim umjetničkim djelima. Izložbu Modrec, koci i okorci kreiraju crno-bijele slike i crteži koji komponuju bezvremensku ideju. Gavranovim perom dočarao je jezero i čamac na kojem se rado družio sa Aleksandrom Acom Adamovićem i Nisvetom Đankom. Njega cijenim jako kao arhitektu, evo sad nam se predstavlja i kao svojevrsni umjetnik, jeli, a pogotovo ga cijenim zbog toga što je to jedna ličnost koja konstantno nekako promatra i promatra grad i proispituje ono što nas okružuje, tako da je zaista ta njegova, to njega odlikuje, ta jedna velika senzibilnost prema prostoru u kojem živimo, u kojem se krećemo. Mujo Grbić rođen je 1960. u Kiseljaku, kod Tuzle. Opću gimnaziju završava u Tuzli, arhitektonski fakultet u Sarajevu. Za sebe kaže da je kapitalista u socijalizmu, ratnik u ratu, socijalista u neoliberalnom kapitalizmu. Izložba Muje Grbića Modrac, koci i okorci ostaje otvorena do 2. novembra ove godine u Bosansko-kulturnom centru Tuzla.
Toliko u dnevniku, donosimo još vijesti iz sporta i vremensku prognozu, prema kojoj je snijeg sve izvjesniji u Bosni i Hercegovini već od polovine naredne sedmice i u nizinama. Hvala za pažnju, želimo vam ugodno veče. BH Telekom i plaćaj samo 42,12 km za No Limit L paket ili samo 28,08 km za No Limit M paket BH Telekoma. Pričaj, surfaj i SMS-aj neograničeno. Prenesi broj, jednostavno bolji. BH Telekom, moja priča. Vaš novac treba hitno na put. Tu je BH Pošta, da putovanje bude brzo i sigurno. Bez otvaranja računa i za samo nekoliko minuta, vaš novac će stići na odredište bilo gdje u zemlji, u susjedstvu ili na drugom kraju svijeta. Novac možete poslati ili podići u poslovnicama BH Pošte. I novac i vrijeme. Transfer novca. BH Pošta. Heroji su snažni ljudi sa snagom znanja, snagom volje i snagom vještine. Oni imaju veliko srce. Šta mislite, odakle oni dobijaju snagu? Doživite moć dobrog sna i uštedite odmah, dajmo vam 20% popusta na sve Dormeo madrace. Priniče se ljubav njenim korakom, samo uz nju plešem, smijem se i pjevam. Priniče se ljubav njenim korakom, ona dolazi, ona dolazi, ona dolazi. Prinesi tradiciju. Vispak. Tajna savršenog izgleda krije se u ekstraktu muževe sluzi. Celton, micelara voda od sada u svim apotekama. U Tuzli je danas počelo okupljanje muške rukometne reprezentacije Bosne i Hercegovine koju očekuje start kvalifikacija za evropsko prvenstvo koje će se održati 2020. godine. Selektor Bilal Šuman je pozvao 22 igrača koji će konkurisati za duele sa Bielorusijom u Minsku 25. oktobra i Češkom dva dana kasnije u Tuzlanskom Majdanu. U našoj grupi nalazi se još selekcija Finske. Nama su potrebne pobjede kod kuće i mi smo sigurno na evropskom prvenstvu. Međutim, naravno, mi se okrećemo svakoj utakmici. Prva ide utakmica u Minsku, gdje ćemo pokušati da napravimo sve, naravno, da pobjedimo. Očekuje nas onda dva dana poslije ova utakmica ovdje u Majdanu. Naravno, veoma teški, neugodni protivnici, možda ne tako atraktivni kao, ne znam, selekcije protiv poput Španije, Danske, Njemačke i tako dalje. Međutim, radi se o veoma dvije kvalitetne selekcije. Imat ćemo jedan težak zadatak. Evo, danas su momci počeli da se okupljaju. Imamo tu još momaka koji danas igraju utakmice, tako da smo od sutra kompletni, a utorak nas već očekuje put za Bielorusiju, gdje igramo u četvrtak, povratak u petak, subota u Majdanu, Češka, i to je plan za ovu sedmicu. Sigurno za ekipe poput nas da je ovaj format više šanse nam daje da se plasiramo na evropsko prvenstvo i mislim da četiri najbolje treće idu, tako da imamo velike šanse, mislim da, ali moramo dobiti obje utakmice doma sa jakim ekipama, tako da prvo utakmice s Bielorusijom sigurno ćemo pokazati malo gdje smo, šta smo u ovom trenutku,
A poslije toga sa Česima mislim da moramo ići na pobjedu i sigurno sam uz puno doranu da će to biti malo lakše. Mislim da smo po kvaliteti podjednake sve tri reprezentacije, i Bjelorusija, Češka i mi. Bjelorusija tu ima malo više iskustva nego mi i Česi, ali kvalitetom mislim da možemo parirati jednim i drugim. Prvu utakmicu igramo protiv Bjelorusije, nemamo baš nešto puno vremena da se uigramo. Tek ćemo sutra biti kompletni, tako da iskoristit ćemo ovih par treninga. Najbolje što možemo da se taktički pripremimo za Bjelorusiju, a poslije toga imamo praktično samo jedan trening do Čeha, pa moramo izvući najbolje iz toga. Nadam se da ćemo ostvariti već sada u ovom dijelu dobar rezultat, što znači možda čak dvije pobjede ili jedna pobjeda. Bit će puno lakše u aprilu. Naša reprezentacija će u Majdanu trenirati samo dva dana jer će već u utorak krenuti za Minsk, gdje će u četvrtak od 18 sati igrati protiv domaće Bjelorusije. Domaća utakmica u Tuzlanskom Majdanu protiv Češke odigrat će se u subotu u 20 sati. Na Evropsko prvenstvo 2020. godine, koje će se održati u Austriji, Švedskoj i Norveškoj, po prvi put će nastupiti 24 reprezentacije. Pored domaćina i branioca naslova Španije, na prvenstvo Evrope plasirat će se po dvije najbolje selekcije iz svake od 8 grupa, te četiri najbolje će plasirani. Pred reprezentativnu pauzu odigrane su utakmice četvrtog kola muške rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine. Konjuh je u Živincama savladao Derventu 29-26, što mu je treća pobjeda u sezoni. U prvom poluvremenu klub iz Živinica je došao do 3 gola razlike. Nakon 30 minuta igre bilo je 16-13, a tu rezultatsku prednost ekipa trenera Tonija Čoline uspjela je sačuvati u nastavku za konačni 29-26. Prvo ime u redovima Konjuha bio je Brkić sa 8 postignutih golova, istakli se još Sakić, Smajić i Marčeta sa 4 pogotka. Kod gostiju najefikasniji su bili Živanić i Zemunović sa po 5 golova, dok su se po 4 puta u listu strelaca upisali Sibinčić i Pekić. Sada slijedi reprezentativna pauza od 15 dana. Ponovni start prvenstva planiran je za 3. novembar, kada će Konjuh gostovati kod Goražda, a Derventa će dočekati Leotar. Vremensku prognozu donosi vam Grga Prom Živinice. Prije podne oblačno sa kišom u većem dijelu Bosne, a poslije podne sa slabom kišom u centralnim, istočnim i jugoistočnim područjima Bosne, kao i u većem dijelu Hercegovine, na planinama slab snijeg. I sutra se očekuje oblačno vrijeme sa slabom kišom mjestimično. Vjetar slab do umjeren, sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura zraka kretaće se između 2 i 6 na jugu do 11, a najviša dnevna temperatura između 7 i 12 na jugu do 18 stepeni Celzijusa. Sreća za svaki dom. Kuhinje, spavaće sobe, komode, garniture za sjedenje, cipelari i još mnogo toga. Veliki izbor, odličan kvalitet i izuzetno povoljne cijene. Namještaje Grga Prom. Bioprognozu vam donosi Univerzitet u Travniku. Biometeorološke prilike su nepovoljne, moguće su meteoropatske reakcije u vidu reumatskih bolova, glavobolje, razdražljivosti i nesanice. Porast sadržaja vlage u zraku i zahlađenje stvarat će probleme po najviše astmatičarima i bolesnicima sa kardiovaskularnim tegobama. Opšta slika će biti lošija u centralnoj i sjeveroistočnoj Bosni. U
Ukoliko želite u potpunosti priznati diplome kako u Bosni i Hercegovini, tako u svim zemljama Europske unije i Amerike, neka vaš izbor bude Pravni fakultet i Fakultet za menadžment i poslovnu ekonomiju Univerziteta Travnik, koji od 2017. i 2018. godine organizuje dislociranu nastavu u Tuzlanskom kantonu. Mogućnost plaćanja troškova studiranja na rate. Iz Bihanka upozoravaju na važnost puteva i pozivaju vozače na pojačan oprez. Zbog sanacionih radova saobraćaj je usporen na magistralnom putu Semizovac-Olovo-Kladanj. Putevi u Tuzlanskom kantonu su prohodni.